uz moju bih, dalje je bliže. Jedinstvena dionica autoputa Sarajevo-Beograd je usaglašena. Naredni potez je verifikacija u predsjedništvu, a onda pregovori s Turskom. Ova trasa rezultat je pregovora unutar Bosne i Hercegovine, jer je, podsjećamo, Turska već rekla da očekuje usaglašen dogovor. Od Rače preko Bijeljine, Brčkog, od Lončara prema Tuzli i dalje prema Sarajevu. Preko Pala, Rogatice, Višegrada i tu se pravi konekcija za Goražde. I mi smo danas razgovarajući na tu temu usaglasili da upravo jedna takva dionica bude jedinstveno predložena i ona će biti i formalno ucrtana u kartu Bosne i Hercegovine u narednih 7 do 10 dana kako bi mi mogli na predsjedništvu dalje to prihvatiti kao jedinstven predlog i uputiti Turskoj državi na dalje odlučivanje i dalju proceduru. Kompromisi su bili neophodni. Ipak, kako tvrde, mora se od nečega krenuti, a onda će i ostali krajevi lakše biti priključeni. Spojnica Republike Srpske sa dijelom autoputa koja je već prošla Užice ide na Vardište i kao takva Sarajevo-Vardište je ovaj nastao koridor koji je spomenut preko Pala, Rogatice i tako dalje. Tu je federacija i na parlamentu i na vladi iskazala interes da se svakako uključi i Goražde, tako da bi uz ovaj koridor napravili taj neki tehnički odvojak i uključili i Goražde. Za Goraždane taj tehnički priključak nije dovoljno jasno definisan. Kažu, u ovom kraju učinjena je velika nepravda. To je ekonomsko pitanje i zaustavit će se potpuno dalji privredni razvoj i rast čitave istočne Bosne, a posebno Bosansko-Polskog kantona Goražde. Za Tuzlu to je veliki pomak. Očekuju ekonomski napredak. To je zato što bi to bila jako važna investicija koja bi zaposlala mnogo ljudi i povezala najpotentniji dio Bosne i Hercegovine i sa Zeničkim kantonom i sa glavnim gradom Bosne i Hercegovine, kao i sa Beogradom. 3 milijarde eura ovaj projekat će koštati. O načinu plaćanja tek će se pregovarati. To su okviri veoma povoljnih kreditnih aranžmana, ukoliko o njima razgovara. Ovaj aranžman bi morao da bude povoljniji od toga, ako je kredit. Ali računa se da jedan dio tih sredstava će biti naravno i grant. U tom pogledu, rekao sam već, preostaje da se tek razgovara o tom temi. Turska je već ranije najavila da o samoj trasi treba da odluči Bosna i Hercegovina. U prethodnoj godini bivši član predsjedništva Bakir Izetbegović najavio je to kao sjajan projekat koji bi bio izveden bez kredita, kako je tada rekao, praktično besplatno. Priča o povoljnijem aranžmanu plasirana je bila iz vlade Srbije, ali se ubrzo nakon toga sve okrenulo na priču o kreditu.